U opštini Stara Pazova postoji prostorni plan novijeg datuma kojim su definisani strateški ciljevi za razvoj ove teritorije. To je najviši planski dokument neophodan za planove i ciljeve za gradnju, što je jako bitno za investitore. Što se urbanističkih planova tiče, to su plan generalne regulacije i plan detaljne regulacije. Plan generalne regulacije se donosi za naseljeno mesto, dakle za ceo građevinski rejon jednog naseljenog mesta, a planovi detaljne regulacije se donose za delove naselja, kao što može biti recimo gradski centar ili neka specifična lokacija u okviru naselja, ili za građevinska područja van građevinskog rejona, kao što su i radne zone. Planska dokumentacija osnova je za izdavanje građevinskih i upotrebnih dozvola. Često je preporuka da potencijalni investitori traže najpre izdavanje informacije o lokaciji. Nakon toga se kreće u proceduru u lokacijske uslove koji predstavljaju najvažniji dokument kojim se konkretizuje šta se želi graditi. Od januara 2018. godine imamo tačno podnetih 97 zahteva za lokacijske uslove, što znači da sigurno svih 97 idu kasnije u proceduru građevinske dozvole. Zapravo lokacijski uslovi, dokument koji se izdaje na osnovu, da kažemo, idejnog rješenja, izvoda iz plana i samog zakona, na kraju taj dokument je potreban projektantu da bi na osnovu njega mogao da napravi i izradi zapravo projekat, glavni projekat za građevinsku dozvolu. U Staropazovačkoj opštini je primetno da se sve više građana interesuje za kupovinu stanova. U poslednjih 10 godina sagrađeno je preko 500 stambenih jedinica, a cene novogradnje se kreću do 900 evra po kvadratu. Najatraktivnije su lokacije u Novim Banovcima pored Dunava, zatim slede Stara i Nova Pazova.